U Kragujevcu stambene potrebe za pripadnike snaga bezbednosti Republike Srbije su 533 stambenih jedinica. Predložena je lokacija naselja Denino Brdo i to je jedina lokacija na kojoj je moguće izgraditi 80.000 kvadrata stambenog prostora. Kada je reč o programu izgradnje stanova po povlašćenim uslovima iz projekta državne stanogradnje za pripadnike snaga bezbednosti, Kragujevac je odmah reagovao. Zemljište površine 20,5 hektara koje je u vlasništvu grada, usvajanjem plana detaljne regulacije Denino Brdo, pripremit će se za brzo izdavanje građevinskih dozvola. Nama sad predstoji jedan intenzivni rad na izradi planske dokumentacije da bi mogle da budu izdate građevinske dozvole za te objekte koji će biti tu građeni očigledno vrlo hitno i po najbržoj mogućoj proceduri. Šta nas u stvari čeka? Čeka nas sada pod hitno do kraja januara donošenje izrada plana za rani javni uvid. Mi moramo da ispoštujemo zakonsku proceduru koja predviđa rani javni uvid, zatim potvrdu na komisiji, izradu nacrta plana detaljne regulacije, zatim pravi javni uvid od trajanja od mesec dana i posle toga kada reagujemo na komisiji za urbanizam po eventualnim primedbama, dolazi na skupštinu koja potvrđuje taj plan. Onda imamo plan koji je donet i možemo da izdamo građevinske dozvole, odnosno prethodno urbanističke uslove za izgradnju tih objekata. U planu je izgradnja 1090 stanova u proseku od 60 kvadrata. Ovi kvadrati moći će da se kupe na kredit za koje će biti potrebno 10% učešća. Namenjeni su za pripadnike vojske, policije i službe bezbednosti. Da bi se došlo do tih nekih potrebnih 1090 stanova, morat ćemo najverovatnije i da podignemo spratnost tih objekata da bi na ovoj površini stao taj broj stanova, tako da će tu ići eventualno 5+6 do maksimalno 5+8. A u okviru tog bloka imamo sada nameru da predvidimo i jednu ustanovu školskog tipa, znači osnovnog obrazovanja i eventualno rekonstrukciju ili poboljšanje ili proširenje postojeće ustanove predškolskog obrazovanja koja tu već postoji. Granica plana u Kragujevcu je određena ulicama Vladimira Rolovića, Belodrimskom, Šestog puka, Sime Markovića, Božidara Maslarića, Franša Deperea i Cvetnom ulicom. Kako su ranije najavili najviši državni zvaničnici, stanovi po povlašćenim uslovima gradit će se u 6 gradova Srbije, a prosečna cena kvadrata biće oko 500 evra.